Policijska stanica Visoko je izdala najnoviji bilten dešavanja službenika policijske stanice Visoko za dan 12. decembar tekuće godine. Na području policijske stanice Visoko prijavljeno je jedno krivično djelo krađe. Evidentirana su dva slučaja narušavanja javnog reda i mira, naročito drskim ponašanjem. Nije bilo prijavljenih saobraćajnih nezgoda. Policijski službenici ove policijske stanice kontrolisali su 35 vozača i vozila, kojom prilikom je izdat ukupno 15 prekršajnih naloga. Prema strukturi prekršaja, vozači sankcionisani za prekršaje počinjene u saobraćaju, kao što su upravljanje vozilom bez položenog vozačkog ispita, nepropisno parkiranje, prekoračenje dozvoljene brzine, neposjedovanje potrebne opreme i ostalo. Na zahtjev građana izvršene su 3 intervencije. U svim navedenim slučajevima intervenisali su policijski službenici protiv počinilaca, preduzeli zakonom predviđene mjere i radnje. Na području policijske stanice Visoko u narednom periodu vršit će se pojačana kontrola učesnika u saobraćaju s posebnim akcentom na kontrolu prisustva alkohola u organizmu i važnost registracije vozila. Pored navedenog, nastavit će se sa redovnom kontrolom saobraćaja sa posebnim akcentom na nepropisno parkirana vozila u ulicama gdje je evidentna veća frekvencija kretanja pješaka, kao što su ulice Branilaca, Gornje Rosulje, Kralja Tvrtka, Čašijska, Taphanska i Alije Izetbegovića, te područja Šarenih, Hanova u Moštru.